Profesor dr. Nezir Pivić rođen je 1983. godine u Zenici. Odrastao je u radničkoj porodici uz oca koji je bio fizički radnik i majku domaćicu, zajedno sa još četiri sestre i jednim bratom. Zbog postratnih okolnosti, tokom petog i šestog razreda pješačio bi dnevno i do 14 km do škole. Uprkos izazovima u kojima se nalazio, bio je odličan učenik. Nakon završene srednje škole u Zenici, upisuje Fakultet kriminalističkih nauka Univerziteta u Sarajevu, te diplomira 2006. godine. Tokom studiranja pokazao je izuzetno znanje i trud, zbog čega je izabran za demonstratora, ali i stekao status povlaštenog studenta koji mu se omogućilo prijevremeno završavanje studija. Tu izvanrednu priliku Nezir ne propušta i fakultet završava i prije roka. Njegova potraga za poslom trajala je godinu dana, te se 2007. godine zapošljava kao asistent na Pravnom fakultetu Univerziteta u Zenici na katedri za krivično pravo. Nezir magistrira 2009. a doktorira 2012. godine. Zvanje magistra stekao je sa 26, a zvanje doktora sa 29 godina, što ga ujedno čini jednim od najmlađih doktora pravnih nauka u Bosni i Hercegovini u to vrijeme. Ovaj mladi doktor napreduje i u profesionalnom smislu, od zvanja asistenta u višeg asistenta do docenta, a u novembru 2017. godine izabran je za vanrednog profesora. Napisao je tri knjige i desetine članaka iz krivično-pravne oblasti, te učestvovao u realizaciji brojnih domaćih i međunarodnih projekata sa akcentom na unapređenje praktičnog obrazovanja studenata i promocije Pravnog fakulteta Univerziteta u Zenici. Nezira imenuju za zamjenika ministra pravde Bosne i Hercegovine u aprilu 2015. godine, što ga čini kompetentnim za učestvovanje u brojnim aktivnostima reforme državnog pravosuđa koje su obuhvaćene strukturalnim dijalogom o pravosuđu, strategijom reforme sektora pravde te procesom borbe protiv pranja novca i finansiranja terorizma u smislu realizacije akcionog plana Vijeća Evrope Financial Action Task Force-a. Krajnji rezultat angažmana mladog doktora pravnih nauka bilo je ukidanje ograničenja Bosne i Hercegovine, što je od presudnog značaja za sigurnost finansijskih tokova, važnog pravnog preduvjeta za unapređenje izvoza i privrede Bosne i Hercegovine. Sa pozicije zamjenika ministra pravde ujedno se borio i za zaštitu boraca od nepravednog progona susjednih država. Nezir Pivić je član stranke Demokratske akcije, gdje je prvenstveno bio član Suda časti SDA, a kasnije 2017. godine postaje povjerenikom opštinskog odbora Zenica, te ga jednoglasnom odlukom biraju za predsjednika SDA Zenica. Izvršni odbor stranke Demokratske akcije Zenica odlučio je da na predstojećim lokalnim izborima Nezir Pivić postane kandidat za gradonačelnika grada Zenica. Građanima Zenice smo obećali najbolji kandidat i to smo obećanje ispunili. Mnogi su za našu listu za gradsko vijeće koju predvodi federalni zastupnik Suad Kaknjo kazali da je najbolja od uspostavi nezavisnosti. Zajedno sa mnom mi smo garant da će Zenica, ako Bog da, biti spašena. Zenicom vladaju neznanje, bahati primitivizam, kriminal i nemoral. Zenicu je napalo teško nevrijeme koje traje već 4 godine. Sa Zenicom se iživljava šačica primitivnih varalica. Zato smo Zenici odlučili vratiti najprije dostojanstvo, a onda i povesti Zenicu zajedno sa njenim građanima put razvoja. U našoj izbornoj kampanji se s aktualnom vlašću nećemo baviti. Oni su svoje rekli i pokazali. Oni su prošlost i oni nas više ne zanimaju. Oni su svoje završili. U razgovoru sa građanima Zenice predstavit ćemo našu viziju i plan razvoja Zenice kao centra Zeničko-Dobojskog kantona i grada od posebne važnosti za Bosnu i Hercegovinu i za sve njene građane i narode. Zenica je srce Bosne i Hercegovine i zato je veoma važno ko vlada Zenicom. Politike koje zastupaju volju naroda ili neke druge snage čiji su centri izvan Bosne i Hercegovine. Tako je bilo u odbrani naše domovine kada je Zenica bila utočište za mnoge izbjeglice, ali i grad iz kojeg su kretale naše važne pobjede. Tako je bilo u vrijeme obnove i razvoja kada smo svi zajedno gradili Zenicu i ispraćali naše sportske heroje s Bilinog polja, one koji su nas predstavljali u svijetu na najbolji način. Tako će, ako Bog da, biti ponovo. Zenica je nepravedno zaustavljena u razvoju i mi ćemo Zenicu ponovo učiniti jaku. Vratit ćemo Zenici njene simbole. Spasiti Čelik, Zeps i Zenica Trans. Izgradit ćemo ceste,
vodovode, popraviti škole i otvoriti Zenicu za investicije. Pokrenut ćemo privredu i otvoriti nova radna mjesta. Ojačat ćemo zdravstvo, naš univerzitet i institute za razvoj. Zenica treba novi imidž univerzitetskog grada. Grada mladih, znanja, razvoja. Zenici trebaju nove ideje, novi biznisi, nove kompanije i investicije. Zenica mora ponovo postati sportski centar naše države, a kulturi ćemo vratiti stari sjaj. Zenica će sa nama izaći iz agonije u koju je dovedena na prevaru i prepad. Zenici je potrebna promjena. Zato, poštovane Zeničanke i Zeničani, idemo zajedno. Za jaku Zenicu, čelično naprijed do pobjede. Profesor dr. Nezir Pivić, za gradonačelnika Zenice.